Rusija nikada nije molila Sjedinjene američke države da ukinu sankcije. Ona neće trčati za Sjedinjenim američkim državama i ponižavati se, izjavio je ministar spoljnih poslova Rusije Sergej Lavrov u intervju YouTube kanala Solovjev Live. Mi nikada nikoga nismo molili da nam ukinu sankcije. Mi se ni pred kim nećemo ponižavati, rekao je on. Kao odgovor na repliku voditelja da se Rusija na zvaničnom nivou u Americi smatra neprijateljem, Lavrov je rekao da je tačno da imaju takav odnos, ali da Rusija neće za njima trčati i moliti da se ukinu sankcije i da je ne smatraju neprijateljem. Ministar spoljnih poslova Rusije dodao da rusko rukovodstvo ne planira da Rusiju pretvori u opkoljenu tvrđavu, između ostalog i zbog pritiska sankcijama. Odnosi Rusije i zapadnih zemalja pogoršali su se zbog situacije u Ukrajini i oko Krima, koji se ponovo ujedinio sa Rusijom nakon referenduma održanog na poluostrvu. Zapad je Rusiji, optužujući za mešanje, uveo sankcije. Moskva je preduzela kontramere, pokrenula politiku zamjene uvoza i više puta izjavljivala da je kontraproduktivno razgovarati sa njom jezikom sankcija. Rusija također u više navrata izjavila da nije strana u sukobu Ukrajini ni predmet minskih sporazuma.